Zatim Kur'an Kerim, braćo moja, opisuje ashabe u noćima Ramazana. Kaže Allah Đelešanu: "Amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbih." Allah Đelešanu opisuje mu'mine u noćima Ramazana. Salafu salih. I braćo moja, kad čitamo te ajete, kada učimo ili gledamo životopis tih ashaba, onda možemo da lahko prepoznamo zašto su oni bili specifični, što su bili drugačiji od nas. Svojim djelima, braćo moja. Oni svojim djelima jednostavno bili drugačiji od nas. Muslimani, Kur'an. Ista nam objava, isti ajeti, isti hadisi dolaze kod nas i kod njih. Pogledajte njihovog stanja. Kaže Allah Đelešanu: "Pa zar ne vidiš onoga ko pomno skrušeno stoji u noćima dubokim, sađiden waka ima, na seždi, dugo, kanit znači onaj koji boravi, kanit, ana el lejli, noćima boravi na seždi i uspravno stojeći pred Allahom Đelešanu na kijamu." To je fizički njihov izgled, braćo moja. Ashabi su fizički u noćima Ramazana izgledali ovako. Ili na seždi, ili na kijamu. Nisi ih mogao vidjeti u drugoj situaciji. Kaže Omar radijallahu anhu, Ibn Omer prenosi od Omera vjerodostojno. Kaže: "Moj babo bi klanjao cijelu noć. Od početka noći do pola noći. Kad bi, kaže, nastupilo pola noći, onda bi probudio svoju čeljad i svoje hanume da i ona nastavi da klanje." I onda Ibn Omer kaže, kada bi gledao svoga babu, kaže, sjetio bi se ovoga ajeta. Ali Allah Đelešanuhu ne opisuje samo njihovo fizičko stanje, da su oni bili na seždi. Opisuje njihovo unutrašnje stanje, koje su oni osjećali onda kada su bili na seždi na kijamu. Pogledaj, ne griješe prema Allahu Đelešanu. Naprotiv, na najboljim mjestima i najboljim položajima koji može čovjek u toku svoga života da proveda, to je da stoji pred Allahom na kijamu ili da bude na seždi, jahdaru l'akhirate u jerđu rahmete rabbi. Ashabi su bili stalno u dva stanja. Plašili se ahireta i nadali se Allahom rahmetu. Dok je na seždi, kad dovi Allahu Đelešanuhu, u tom trenutku osjeća strah od njega. To je vrhunac obožavanja gospodara svjetova. Da si mu pokoran, u isto vrijeme da ga se plašiš. Da si mu pokoran, da izbjegavaš grijehe i da u toj pokornosti nadaš se da će ti Allah Đelešanuhu oprostiti. Pa kaže Omer radijallahu anhu, da mi neko kaže da mi Allah ukabulio dva rekijata na file, ja bio, kaže, najsretniji čovjek na ovom svijetu. Ali uvijek u nadi i u strahu. Uvijek u nadi i u strahu. Nikada se ne predaje. I to je onaj svojstvena akaid ehli sunnetu vol džamaatu, pravim sledbenicima Kur'ana i sunneta, jeste da oni nikada nisu ubijeđeni u svoje stanje. Uvijek su u polemici. Pa šta će biti? Pa kako? Pa uvijek muhaseba. Jesam li ostupio pravoga puta? Nisam. I tako do zadnjeg trenutka izdisaju. Ahmed ibn Hanbelu dolaze njegovi učenici na jednoj od njegovih postelja kada je on bio bolestan. Kažu: "Kul la ilaha illallah." Kažu: "On lejse ba'd." Kažu: "Ne još." I dobro su njega tako, reci la ilaha illallah, kaže: "Ne još." I onda se on povratio iz te onaj, da kažemo, onaj gajbube, iz stanja tog onaj, da kažemo, kome ili tog bunila. Kažu oni: "Imam, onaj Ahmede, mi smo ti onaj učili telkin, to jest govorili ti, a kažeš la ilaha illallah, misliće da ćeš preseliti. Zašto si govorio ne još?" Kaže: "Ja vas uopšte nisam čuo. Meni je, kaže, šeitan došao i kaže, pobjedio si Ahmede." Kaže: "Ja sam njemu odgovarao ne još." Jer kaže: "Wala ya'manu makra Allahi illa al-qawmul kafirun." Sigurno si od Allahove zamke, od Allahove iskušenja, samo nevjernički narod. Vjerni, kaže, od Ebu Bekra se prenosi, kada bi, kaže, jednom nogom bio u džennetu, a drugom van dženneta, ne bi bio siguran od iskušenja. Tek kad uđeš dvjema nogama u džennet i zatvori se džennetski kapije, onda si inšalav dala sigurno. Do tada čovjek treba da bude jak imanski, da se spremi za ono neminovno iskušenje koje će mu sigurno doći ako ostane još na dunjaluku. Sve dok si na dunjaluku, brate moj, znaj da će doći iskušenje. Budi spreman na njih imanski, vjerovajući da će Allah Đelešanuhu pomoći mu'mine. Allahu, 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 Allahu.
Allah.